svi autoputevi u Crnoj Gori će da koštaju negdje od 6 do 8 milijardi eura. Svo to finansiranje je apsolutno izvodivo. Kao što sam rekao, kapitalni budžet. Nije problem se zadužiti za kapitalni budžet. Apsolutno nije problem. I ne treba nikad bježati od zaduživanja za investicije. Samo treba da tekući budžet nikada ne dosegne deficit. Ukoliko se to desi, nama će dug po BDP-u uvijek da bude stabilan i imat ćemo jednu održivost javnih financija u Crnoj Gori.